Sat matematike u osnovnoj školi u Kućancima Đakovačkim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Stjepan, Mislav i Patrik učenici su 1., 3. i 4. razreda. Sjede u istoj učionici, iz iste su obitelji i jedini su učenici cijele područne škole. Idem sa svojim braćama, sa Mislavom i Stjepanom. Ja sam ovdje u Kućancima 22 godine, a počela sam sa 23 učenika. Je bilo 4-razredna kombinacija i evo iz godine u godinu broj se smanjivao. Broj učenika desetkovan i u matičnoj školi u Drenju. 2010. kad sam postao ravnatelj bilo je 282 učenika u ovoj školi, sada ima 191, to je znači 91 učenik u 6 godina manje. To je praktički elementarna nepogoda. Nepogoda koja je opustošila nekad bogata slavonska sela. Imali smo stolara, kolara, kovača, gostionu, trgovinu, sve smo imali. Danas? Danas ništa. Mladi su otišli, selo izumire pa se i misa služi tek jednom na mjesec. Ima 34 prazne kuće i 37 nekoga ima u kućama. Stjepan, Mislav i Patrik iz susjednog su sela, no i Preslatinci su bez djece. Ja kažem da mi sad odselimo da bi bilo ne bi potpuno selo, ali eto mi još jedna obitelj što imaju 5 djeca, ovo svi po jedno. Sa 7 djece ova je obitelj iznimka, no nije lako. Teško, pomalo, kažem, evo. Borimo se koliko možem, kažem, evo. Imali smo neki donacija, kažem, to nešto malo novaca. Žive od socijalne pomoći jer oboje roditelja su bez posla.